Vrijeme za pregled dnevne štampe. Evo naslovnice nezavisnog dnevnika Vijesti. Upravi za kadrove dostavljene prve kandidature u trci za šefa policije Radonjić Brđanin Šuković. Na javni konkurs za šefa uprave policije do juče su se javili dugogodišnji službenici Dragan Braunović i Vladan Drecun. Do 17. januara, kada se završava konkurs, to isto namjeravaju da učine i Zoran Brđanin, Dragan Radonjić, Predrag Šuković, Miodrag Laković, Peđa Tanjević, Dragan Arsović, Dragan Pavličić. Hoće li se nova vlast naći u začaranom krugu partijskih raspodjela po dubini? Nema promjena nabolje po mustri DPS-a. Nikako da podijeli izvršnu vlast bez dogovora oko direktorskih fotelja u Budvi. Kolumna Samir Kajošević, pozdrav domovini, ludi i zbunjeni. Dok eksperti još uče, a pobjednici prodiru po dubini, crnogorski glasač i dalje čeka da mu bude bolje. Domovina se nije proljepšala od demokratskog faceliftinga, niti su podjele oslabile nakon istorijske pobjede. Vlada pokrenula procedure za pregovore o reprogramu kredita prema Exim banci, pokušaj odlaganja obaveze za plovidbe i autoput. Dnevne novine Dan. Podgoričkom biznismenu Nedjeljku Gardaševiću, optuženom u slučaju hotela As, prihvaćeno dodatno jemstvo, pasoš i slobodu platio pola miliona. Nepotpisivanje izmjena zakona o radu, koje se odnose na opšti kolektivni ugovor, ima teške posljedice po zaposlene. Radnici ostaju bez četvrtine plate. Metode na koje će nova vlast zapošljavati u mnogome podsjećaju na način DPS-a, novi nepotizam na stari način. Kongres SNP-a najkasnije do 13. avgusta, Dragoslav Šćekić poručio, neću se kandidovati, podržat ću Jokovića. Imenovan novi upravni odbor Državnog investiciono-razvojnog fonda provjerit će i kredite iz Abu Dhabi fonda. Prvi put u istoriji Amerike predstavnički dom odlučio, Donald Trump opozvan, republikanci ga izdali. Predsjednik države blokirao još jednu odluku novih vlasti, Đukanović poručuje, neću potpisati smjenu Dakića. Pobjeda, komedija se nastavlja. Ministarstvo financija umjesto odluke objavilo rješenje o privremenom finansiranju za januar. Šehović poručuje, više od polovine javnog sektora uvedeno u nezakonito finansiranje. Intervju, ministarka odbrane u vladi Crne Gore Olivera Injac nastavit će promjene u sektoru odbrane. Ministar vanjskih poslova objašnjavao diplomatama najmoćnijih država poteze nove vlasti, ambasadore Kvinte interesovala ekspresna izmjena zakona. Odlukom vlade 5. januara razriješeni direktori direktorata u Ministarstvu kulture za smjene su saznali slučajno. Zaštitnik ljudskih prava reagovao nakon što je Bratstvo Srpske pravoslavne omladine podijelilo paketiće Tivatskoj osnovnoj školi Drago Milović, ombudsman formirao predmet. Vašington, predstavnički dom Kongresa, donio istorijsku odluku. Predsjednik SAD-a ide na suđenje. Trump drugi put u postupku opoziva. Dina Bajram Spahić iz Instituta Alternativa u nastavku komentariše glavne naslove dnevne štampe. Dina, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, hvala na pozivu. Nema promjena nabolje po mustri DPS-a na naslovnici Vijesti. Evo i Dana, metode na koje će nova vlast zapošljavati u mnogome podsjećaju na način DPS-a. Naslov u dnevnim novinama Dan ovog jutra glasi novi nepotizam na stari način. Pa zaista mislim da je to najvažnija vijest i da bi mediji trebali da učine sve da ono što duže bude u fokusu, jer su posljedice eventualnog lošeg činjenja u tom domenu dugotrajne i daleko sežne. O čemu se radi? Mi imamo sada par excellence najavu zloupotrebe državnih resursa u partijske svrhe. Dakle, mislim da je većina vidjela, društvenim mrežama kruži bukvalno spisak institucija i podjela javnih funkcija u tim institucijama prema partijskim kvotama. To je apsolutno protivno zakonu i to je apsolutno protivno vladavini prava. Naročito za one institucije u kojima, za koje je predviđen konkurs, a nije mali broj institucija takvih na spisku. Osim toga da situacija bude još gora, na tom su spisku i agencije koje bi po definiciji morale biti nezavisne.
Dakle, apsolutno je neprihvatljiva teza da se radi o preuzimanju institucija i instruisanju institucija da sprovode politike nove vlade. To se ne radi na takav način. Vlada svoje politike vodi putem strategije, akcionih planova, zakona, uredbi, putem sistemskih promjena u sistemu, a za ona radna mjesta... Bilo koje promjene? Ne, sada ću vam objasniti. Za ona mjesta gdje je predviđen konkurs, apsolutno je zakonom zabranjeno unaprijed definisati onoga koji će biti izabran, jer se time diskriminišu svi ostali. I ti ostali mogu biti iz partija, ti ostali ne moraju biti članovi partija, ali su oni već unaprijed diskvalifikovani bez obzira na njihova svojstva. To ne znači da oni koji su u partijama neće imati šansu, imaće je jednako kao i svi drugi na otvorenom konkursu. I to naravno da ne znači da nema dobrih kandidata u partijama, ali njihovo favorizovanje unaprijed na način na koji je to urađeno protivno je zakonu, protivno je vladavini prava, jer su samo zbog svog političkog ubjeđenja svi ostali diskriminisani. Druga implikacija ovakvog postupanja je to da nas partije primoravaju da svi budemo članovi partija, da bismo mogli da zadovoljimo svoje osnovne životne potrebe, što je karakteristika totalitarnog društva. U normalnim zemljama ljudi se ne uključuju u partije da bi zadovoljili osnovne životne potrebe, već da bi promovisali neke ideje u koje vjeruju. I ono što okuplja ljude u partijama su ideje, to jest tako bi trebalo da bude, međutim kod nas je sam DPS instruisao ovakvu politiku, on je oktroisao ovakav način funkcionisanja uprave, a to ima daleko sežne posljedice. Radi se o tome da ako vi ne insistirate na tome da birate najbolje kandidate, oni kandidati koji imaju nedostatke u svom znanju, iskustvu, u kapacitetima, u svom daljem radu kontinuirano prave greške koje plaćamo mi građani. Mm-hmm. Takav službenik će sutra da zaboravi petlju, takav službenik će sutra pogrešno da savjetuje ministra i tako dalje i tako dalje. Evo daću jedan primjer. Nedavno je ministarka zdravlja na presu. Ja nju razumijem, ona je dolazi iz medicinske struke i njoj pravo nije njena oblast rada, ali ona dobila pogrešne informacije u svom ministarstvu i navedena je da na javnom presu kaže kako podzakonska akta nisu obavezna za primjenu i kako nisu bili obavezni da prate pravilnik, odnosno akt o unutrašnjoj sistematizaciji i organizaciji koji u tom konkretnom slučaju je apsolutno obavezan, jer ga zakon prepoznaje i tako dalje i tako dalje. I sve takve situacije i neprijatnosti u kojima će javni funkcioneri biti zato što nisu birali najbolje ljude, to će da traje i da traje i da traje. I to nije nešto što je problem samo sad na početku, već će biti problem svo vrijeme. Dakle, nedostatak poštovanja principa profesionalizacije dugotrajno derogira kvalitet rada javne uprave. To smo vidjeli sve ove godine. Sva ova politička elita koja se sad za to zalaže je sama tvrdila da je politizacija javne uprave rak rana našeg društva, jer najbolji ljudi nemaju šansu, svi su primorani da budu u partijama, naše partije nisu poznate po unutar partijskoj demokratiji. To znači da čak i da smo ja i vi ista partija i obje imamo želju da budemo funkcioneri u nekom državnom organu, mi nećemo imati jednaku šansu. Najčešće će proći ona koja ima bolje kontakte u partiji, koja je bliža sa predsjedništvom partije i tako dalje, što je sve loše. Jer ono što treba da opredjeljuje odluku je znanje, iskustvo, kapaciteti i tako dalje. Mi kao društvo moramo da kažemo da je to ono što je najvažnije u našem društvu, a ne političko opredjeljenje. Tako da se nadam da će biti... Šta sada, može li doći do nekog zaokreta? Skeptična sam oko toga i dodatno da kažem da nisam iznenađena ovim. Ovo je prirodna posljedica onoga što smo imali prethodnih 30 godina. Nije iznenađenje da i ove partije na sličan način razumiju vlast, kao što je i prethodna vlast. Prethodna vlast nema nikakvo moralno pravo da ovo kritikuje, jer je ona ta koja je to ustanovila. Ali to ne znači da nova vlast ima pravo ovo da radi zato što je to bilo rađeno prije. Naprotiv, nova vlast je obećavala da će staviti tačku na takva postupanja i na diskriminaciju građana na osnovu političkog uvjerenja. Premijer Zdravko Krivokapić pozvao je na sastanak predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića te predsjednika Skupštine Aleksu Bečića i potpredsjednika vlade Dritana Abazovića. Sastanak bi trebalo da bude održan u petak, a na njemu će se raspravljati o kohabitaciji između nove vlasti i Đukanovića kao lidera opozicionog DPS-a. Šta očekuješ od
ovih konsultacija? Pa mislim da je pohvalno što je premijer inicirao taj sastanak. Mislim da je to veoma odgovorno i da treba podržati sve inicijative za uspostavljanje dijaloga, za prevazilaženje problema i razlika. Mislim da je najvažnije da se sve strane drže Ustava. Ustav treba da je nadpartijsko pitanje u Crnoj Gori i treba da je nešto čega ćemo se držati apsolutno slijepo. Moram da kažem da me problemi u ovom domenu nisu iznenadili. Više su me iznenadila reagovanja i neka šokiranost tim da predsjednik neće baš prihvatiti da radi onako kako mu se diktira. Sa druge strane, i tu je važno da postoji javni pritisak da sve institucije funkcionišu onako kako je to Ustav propisao. Međutim, svakako treba unaprijediti dijalog i dogovaranje prije nego što se neke odluke donesu kako bi se izbjeglo gubljenje vremena i rješavanje ovih pitanja na potpuno pogrešan način. Ja vjerujem da ima prostora da se taj odnos popravi. Obje institucije pripadaju izvršnoj vlasti, one treba u sadejstvu da vode zajednički u vezi sa nekim pitanjima koja je Ustav propisao, zajednički da razgovaraju o tome koji su najbolji načini da se neki problemi riješe. Tako da mislim da je inicijativa premijera veoma dobra i da on treba da nastavi u tom duhu, jer je to razlika u odnosu na ono ranije, vođenje politike na isključiv način, oktrojisan način i tako dalje. Udarna informacija u vistima. Upravi za kadrove dostavljene prve kandidature u trci za šefa policije. Radonjić, Brđanin, Šuković. Na javni konkurs za šefa uprave policije dojuče su se javili i dugogodišnji službenici Dragan Braunović i Vladan Drecun. Isto namjeravaju da učine i Zoran Brđanin, Dragan Radonjić, Predrag Šuković, Miodrag Laković, Peđa Tanjević, Dragan Arsović, Dragan Pavličić. Koliko je ovo zapravo ključno pitanje za dalje funkcionisanje države? Veoma je važno. Veoma je važno na više nivoa. Najprije da kažem da je veoma dobro što postoje najava i da će biti veći broj kandidata. Uh-huh. Veći broj kandidata znači mogućnost za donošenje kvalitetnije odluke. Moram da pohvalim Ministarstvo unutrašnjih poslova koje je za razliku od svih ovih problema o kojima smo prethodno govorili u vezi sa zapošljavanjem i napredovanjem zauzelo pravilan stav, raspisalo konkurs u skladu sa zakonom, postavilo VD-a u skladu sa zakonom, ohrabrivalo kandidate da se prijave, jer je to javni interes, i obećalo da će se prema svim kandidatima odnositi bez revanšizma, što ranije nije bio slučaj. Ranije se dešavalo da kandidati budu obeshrabrivani da se prijave i po raznim prijetnjama o raznim vrstama sankcija koje će uslijediti od novog menadžmenta. Tako da mislim da su sve to važni iskoraci i da to treba da služi kao primjer svim institucijama kako se javni interes stavlja ispred partijskih interesa. Figura direktora policije je jako važna. Policijski sistem je karijerni sistem koji ima hijerarhiju, unutrašnju subordinaciju, tako da je veoma važno da bude izabran neko ko je u dosadašnjem radu pokazao poštovanje zakona, integritet, jednu vrstu apolitičnosti u smislu jednakog tretmana svih građana. Ima li takvih kandidata u ovom spisku? Ja ih ne znam sve, ne znam njihov rad, svih njih do detalja, ali mislim da će biti mogućnosti da se izabere jedan dobar kandidat. Važno je da napomenemo da je u ovom trenutku u toku javna rasprava o novom zakonu o unutrašnjim poslovima. Ja sam bila članica radne grupe koja je radila na pripremi tog zakona čak 5 godina. Ja mislim da nema zakona u našoj zemlji na kojem je toliko eksperata radilo, stranih eksperata i ekspertskih misija, zato što je Evropskoj komisiji veoma važan taj zakon, to je najvažniji zakon u poglavlju 24. U ovom trenutku u nacrtu su napravljeni brojni iskoraci u odnosu na prethodno stanje. Može se čak reći da je jedna velika reforma sadržana u tom zakonu. Koje su to ključne promjene to koje bi mogli pomenuti? Ima ih jako puno, vjerovali ili ne. Mislim da je zakon sada veći čak za 2/3, jer su mnoga pitanja koja ranije nisu bila propisana, sada propisana po prvi put. Policijski sistem je drugačiji od sistema državne uprave i sada se to po prvi put prepoznaje. Taj zakon u sebi sadrži zapravo najmanje 3 zakona. On je i zakon o državnim službenicima i namještenicima za policajce i zakon o državnoj upravi za policijsku službu. Tako da on
on na bitno drugačiji način definiše brojna pitanja. Napravljeni su iskoraci i u vezi sa zapošljavanjem, i u vezi sa napredovanjem, u vezi sa sticanjem policijskih zvanja. Po prvi put je propisano da je najniži obrazovni nivo za policijske službenike 5, što je postojeća policijska akademija, što je ogroman iskorak, jer u ovom trenutku najveći broj službenika policijskih ima samo srednju školu. I to nisu neke srednje škole koje su konkurentne. A kada vi policijskog službenika sa 18 godina primite u službu, on dugoročno ne može biti zadovoljan ni svojim kvalitetom života ni radom, jer nema mogućnost da napreduje, jer obrazovno nema veći nivo, a sa druge strane on je prinuđen i nema mogućnosti da promijeni posao jer je vezan karijernim sistemom za koji se usko specijalizovao i tako dalje. Sa druge strane, tu su policijska ovlaštenja koja su propisana na daleko kvalitetniji način nego što je to sad. Nadamo se da će i procedure za utvrđivanje odgovornosti se od sada primjenjivati mnogo kvalitetnije itd. Neću da kažem da nema mogućnosti da nacrt zakona bude još bolji. Zato mislim da je dobro da svi pogledaju nacrt zakona sada, jer je sada on u najvećoj mjeri zasnovan na ekspertskim očekivanjima. Mi smo se izborili da brojne loše ideje i ideje za zloupotrebe mehanizama u policiji ne budu u tom nacrtu zakona. Ja se nadam da će to tako ostati sve do usvajanja. Međutim, brojne interesne grupe, partijske i nepartijske, pokušavaju da ugrade u taj zakon svoja rješenja i ja se nadam da će Ministarstvo unutrašnjih poslova ostati dosljedno onim principima za koja se založilo i do sada. I to su najkvalitetnije stručni principi u vezi sa svim ovim pitanjima i da će staviti prioritet stručnom, a ne političkom. Na naslovnici pobjede za kraj Vašington i dalje u fokusu pažnje predstavnički dom kongresa donio istorijsku odluku. Predsjednik SAD-a ide na suđenje. Trump drugi put u postupku opoziva. Šta se to dešava u Americi? Mislim da je to dobra vijest. Ne zato što ima neke velike praktične implikacije. Svi analitičari procjenjuju da je mala mogućnost da će postojati adekvatna većina, dvotrećinska većina za takvu istu odluku i u Senatu, već zato što to ima veliku simboličku vrijednost i simbolički značaj. Od kada se izdešavalo sve što se izdešavalo u Kongresu, brojni eksperti, naročito na Twitteru, prave poređenje između toga i onoga što se dešava na Balkanu i komentarišu kako se zapravo Amerika balkanizovala. Iako je tačno da je ta situacija apsolutno neprihvatljiva i da je skandalozna i da je imala tragične posljedice, čak 5 izgubljenih života, Sjedinjene Američke Države su tako velika zemlja da nijedna konstatacija o toj zemlji ne može stati u jednu rečenicu, jer je ona puna kontrasta. Ono što sam ja očekivala svo vrijeme je da će doći do jedinstva i jedne i druge političke struje, jer u Americi postoji kultura da je zemlja iznad svake politike i svake partije. I to je ovo što se dešava. I mislim da je pohvalno da postoji asimetrično glasanje, odnosno da su republikanci stavili zemlju i demokratiju ispred partije i svojim glasanjem poslali poruku da su neka pitanja daleko važnija od tih unutarstranačkih borbi. Mislim da to treba nama i treba da nam bude nauk da moramo kao društvo da imamo vrijednosti koje su iznad partija i koje nećemo stavljati na kocku za razne unutarpartijske bitke. I mislim da cijela ova situacija će imati velike implikacije u vezi sa funkcionisanjem društvenih mreža i sve što se dešava sa blokadom Trumpa. To je jedno veoma interesantno i kompleksno pitanje. Trenutno su akteri vrlo podijeljeni oko toga, od onih koji isključivo insistiraju na slobodi govora, iako bih ja rekla da sloboda govora nije ni do sad bila apsolutna. Ona je bila ograničena tim da ne ugrožava prava drugih. A situacija koja se desila je, kao što sam rekla, dovela do stradanja čak 5 ljudi. Sa druge strane, društvene mreže su danas izvor propagande, izvor govora mržnje. Međutim, kompleksna je situacija jer je činjenica da su društvene mreže u vlasništvu privatnih aktera. Tako da mislim da će to da inicira jednu veliku debatu i da će u narednom periodu doći do velikih promjena u tom pogledu. Dina, hvala ti najljepše. Hvala vam.